Guverner Rotari distrikta za Srbiju i Crnu Goru Aleksandar Radojičić učestvovao je u Egiptu u Kairu na prvom Afričkom mirovnom forumu na kom je potpisano nekoliko sporazuma sa bitnim afričkim državama, pre svega sa Egiptom i Južnom Afrikom. Sporazumi koje je Srbija i Crna Gora potpisala sa distriktima Egipat i Južna Afrika omogućava Rotarijancima da rade projekte sa egipatskim i južnoafričkim klubovima bez ikakvih smetnji u pružanju pomoći po pitanju školstva, zdravstva kao i promocije mira u svetu, istakao je Radojičić. Na Afričkom mirovnom forumu usvojen je i predlog deklaracije o Gazi koji otvara mogućnost za otvaranje mnogih Rotari projekata kao i posebnog fonda u okviru Rotari organizacije za pomoć svim izbeglicama. Ljudi u Gazi će ovom deklaracijom vidjeti korist u zadovoljenju svih njihovih humanitarnih potreba, odnosno radit će se na formiranju smeštaja za prijem izbjeglica, na donaciji hrane, lekova i svega što može da uradi Rotari, koja, ističe on, nije politička organizacija. Sve zemlje Afrike će učestvovati u tome kao i sve zemlje širom sveta. Rotari je jedna organizacija koja pomaže kad god negde humanitarni problem. Mi pokušavamo da udružimo sve zemlje sveta i daju pomoć. Ova deklaracija nam omogućava da možemo da krenemo u akciju koja će se desiti vrlo brzo, već kroz nekoliko nedelja, rekao je Radojičić. Potpisivanju sporazuma su prisustvovali direktor zone 21 i 22, nacionalni koordinator Vesna Bauer i predsjednik komiteta Egipat Srbija i Crna Gora Veliša Stamatović.